idemo da se ponovimo, kupujemo refabrikovani MacBook. Idemo u prodavnicu Konovo RS, evo tu smo u blizini prodavnice, inače nalazi se na Ceraku. Tako, završili smo kupovinu. Vi vidite da li vam se to sviđa. Ako vam se sviđa, pazarite, dobijate 2 godine garancije, 12+12. Onaj osjećaj kad ne mogu da dočekam da stignem kući da pregledam laptop. Stigli smo kući, sad ćemo da raspakujemo lapsi topsi. Evo ga punjač. Lapsi topsi.